30. To ste pokazali pre dva dana i sada i pokazujete. Posebno vi mladi koji ne zaboravljate reći istinu o Domovinskom ratu. A bojna Čavoglave je jedna istina. Sve vam sve pozdravljam hrvatske branitelje, posebno treću Imotsku bojnu. Koja je na jedan način sudjelovala 1991. Evo, idemo zajedno. Bojna Čavoglave. Sad poruku, a